A italijanski premijer Silvio Berlusconi zadržan je i drugu noć u bolnici, pošto mu je, kako se ispostavilo, mentalno poremećeni napadač nanio povrede poslije političkog skupa u Milanu. Berlusconi je u nedjelju bio u svom elementu, okružen pristalicama, kada je iznenada udaren u lice statuom Milanske katedrale, koju je bacio jedan 42-godišnji mentalno poremećeni muškarac. Iako mu je udarac slomio nosnu kost, rasekao usnu i polomio dva zuba, Berlusconi je pokušao da zgrabi napadača. Telohranitelji su ga zadržali i hitno ga prebacili u bolnicu. Incident je predstavljao vrhunac u ovoj godini prepunoj turbulencija u Berlusconijevom političkom i privatnom životu. Ranije ove godine njegova supruga Veronika podnela je zahtev za razvod i godišnju apanažu od 65 miliona dolara, pošto je procurela vest da je u aprilu prisustvovao rođendanu jedne 18-godišnje manekenke za intimno rublje. Uskoro se niz drugih žena javio sa tvrdnjama da su bile plaćene da prisustvuju raskošnim zabavama organizovanim od strane Berlusconija. Jedna je čak izjavila da joj je bilo plaćeno da spava sa njim. Paralelno sa tim, Berlusconi je optuživan za korupciju i bliske veze sa mafijom. U zaključku, Berlusconi ne upravlja, već se samo zabavlja, rekao je opozicioni političar Furio Colombo. Ali Berlusconi se i dalje održava na vlasti jer kontroliše veliki broj medija, nema jakog političkog protivnika i odbija sve optužbe. Međutim, najnoviji incident pogodio je njegov lični ponos. Njegov lekar kaže da ga nikada nije video toliko potištenog. Berlusconi mu je navodno rekao da postoji klima mržnje protiv njega i da je mislio da bi ovako nešto moglo da se dogodi.